Poštovni gledalci SOS kanala, dobar dan, sportski pozdrav iz Pudbalskog saveza Beograda, Sadec i Ganglije, gde ovoga trenutka na centar igrališta istračavaju finalisti 30. zimskog turnira Čukarica 2022. godine. Mesec dana je trajo ovaj turnir, četiri vikenda, a ipak onako dobili slavu najdva kvalitetnija tima da igraju i to Leštane u crno-beloj sportskoj opremi. Najveći rang imaju na ovom turniru srpsko ligaši i za naši Sremčica koja je prošle godine ispala iz Beogradske zone, ove godine pokušava da se vrati i ono što je bitno, Sremčica koja igra u plavo crvenoj sportskoj opremi, prošlog proliča izgubila dva finala na ovom istom terenu i to finale proti Brska iz Bačevca posle penala. 29. turnira i kasnije u maju mesecu i finale Kupa Futbolskog saveza Beograda protiv majstora sa Novog Beograda. Ovde ipak su dva puta sve zakljeli za vernost i naravno za grb svoga kluba. Rade Grahova, čuveni golman, tamo iz Vinče rodom, inače pekarska industrija. Kod njega je bila i tekako bitna pre 20-25 godina, pa onaj čuveni restoran na Dunavu, Rade Grahovac, omiljena ličnost u futbolskom Beogradu, a sa desne strane igrači Sremčice koji su već to se zakljeli tamo kod trenera, a trener Sremčice je Aleksandar Milić, predstavnik kluba Dragan Tanić, inače direktor veteranskih sekcija, nećete verovati u Beogradu, postoje pet nekih grupa veterana od prve do pete lige igra, ko kad može i kad stigne, pa i ovi prolaznici mogu da se uključe ako neki klub i nema dovoljno 11 igrača, vole ovi igrači da igraju i mi to pozdravljamo, ali pet liga mnogo je za što se tiče veterana. Ovoga trenutka glavni arbitar daće znak za početak Aleksandar Anđelić iz Beograda, Jovčić i Hrutka pomažu, delegat je legendarni Nebojša Tasić, počelo je finale, Početni udaraci izveli su igrači Leštana i odma napali, a mi ćemo reći i sastave. Leštane uslovno domaćin, Jovanović na golu, Stegnjaja, Daraboš, Milovanović, Stojanović, Vasić, Krmar, Stojković, Nikola Stegnjaja, Dokić i Golović. Što se tiče Sremčice, Jadrani Nikola, izmaredan čuvar mreže, stigao je i njegov otac, nov utak, evo prve intervencije u prvom minutu, 100% šansa za Leštane. 14 stepeni u plusu, bez vetra, inače zna ovde dobro da zaduva sa save tamo i da bude veoma opasno što se tiče ove priče. Jadrani na golu, Stošić Mačinković, Obradović Pavlović Savić, đurić, Maksimović Šarić, Šarčević Mladenović, nekoliko igrača u Sremčici igralo do pre šest meseci ili godinu dana u Leštanijema i to je draž ovoga meča, a što se tiče trenera, to je Rade Grahovac i Miodrag Me Marović, nekadašnji izmaredni igrač koji je igrao u Vinči izmaredno i on je sad upravi kluba, a stari Jadranin stigao ovde da posmatra svoga sina Nikolu Džonija koji je u drugom menotu odbranio onaj iznenađujući udarac sa 35 metara, vidjeli ste kako je to bilo. Vinčani su tamo poznati po voću i povrću, ali nema ih danas ovde na futbalskom terenu. Dobro, Miljan, ovo šalje. Miljan Savić izma redno je poslao dijagonalu 50 metara. Stevan Mladenović ima strašan udar. Stevan Mladenović šutirao pored gola. Legenda jugoslovenskog, pa rekli bismo i nešto šire futbala, Jovan Kule Čimović. Legenda Crvene zvezde koja će ovde na kraju i podeliti pobednički pehar. Evo dobrog naleta, sada igrača iz Sremčice nije bilo obsajda, ali je odbranio u ovim trenucima. Izmaredno Jovanović skratio ugao i sprečio Đurića da postigne taj pogodak. 950. A u drugom minutu Jadranin je odbranio, inače Golman koji je svakako kapaciteta bar prve lige Srbije branio u Dobanovcima, pa je onda bilo i nekih ponuda iz Makedonije sa Jačimovićem da ode u Superligu, međutim nije otišao. Inače, rodom iz Tublina kod Obrenovca, tu je i njegov otac koji ne propušta priliku da vidi Džonija Jadranina na golu, a Steva Mladenović, korak od seda milja, driblinzi, izma redanje je igrač Mladenovi, Mladenovi, pa lopta je sada došla do Đurića, Đurić, šansa, šansa, lopta otišla preko gola! šutirao je tamo Šarić. Igrači Leštane igraju u crno-beloj garnituri, Sremčica u plavo-crveno. Evo šanse, evo u kaznenom prostoru Šarića koji je bio tamo u situaciji da možda nešto više uradi. Lopta izbijena, a mi beležimo da se ovo sve dešava u 19. minuto. 19. minuto, prvog polovremena, 0-0, Stevan Mladenović. Igra izma redno, otlično je sada zasekao, o, obrane, au, ali je bila sada šansa centarfora Šarića, odbranio Jovanovi, skoro siguran gol, otlična akcija, u nastavku smo videli 19. minut, pa odmah u tom nastavku dve prilike za Svenčicu. U toj Srpskoj ligi grupa vojne u prvi 5-6 kola susreće se šansa, šansa je bila 25. minut. Uh, dobar udarac, šansa Sremčica, korner, posle kornera Obradović šutira pored gola, dakle dupla šansa je bila u ovom trenutku, 26. minut ovoga finala. Degažirao je Jovanović, daleko vamo na levu stranu, pa je lopta kod Steve Mladenovića, Carini to dobro, Steva dobro, ubačena do Đurića, Đurić, ide Đurić, ali ne prati ga... Jedan od njegovih saigrača, tek se sad uključio Maksimović, Maksimović, šutira Maksimović, bomba pored. Lopta je išla pod prečku, ali je izbacio Jovanović u, kor u korner 27. minut. Bačena dobra, lopta, Mladenović, ništa! Au, kakva je šansa bila! Za sada je sudija glavni svirao tri puta, dva puta je dao one kartone, dakle ako tako gledamo, dobar učinak, a ovde s desne strane i pomoćnik koji polako šeta ovde, ne želi mnogo da se troši, čuva se za prvenstvo i evo sada dobrog naleta oduzeta druga, lopta u Šarić, Šarić ulazi u kazni, prošarić, Šarić ulazi, Šarić, gol, gol, Sremčica vodi 1-0, vidjet ćemo Šarić iz dva puta dava ovaj gol, pa dodao tamo da li je Đurić to bio, Đurić koji je egzekutor kazena ekspedicija, oduševiće se Rade Petrović, presjedni kluba tamo i verovatno Đuriću deliti jednu verovatno i dodatnu premiju, ja verujem da je takav dogovor između njih dvoje koliko god golova puta toliko, u 31. minutu Sremčica je povela 0-1 je s obzirom da je ovde kod nas uslovno domaćin ekipa Leštana. Moglo je ranije da dođe do duplog pasa, čekali su, Steva Mladenović napada, prekomerna upotreba sile, iako to tako nije izgledalo. Na talonu je Golović Nikola i sada napad Leštana. Finiš je prvog polovremena, videli smo nekoliko dobri naleta i jednog i drugog tima, redarska služba tamo, radi dobro svoj posao, fer korekno, a vidimo nasuprot i kolegu Mačešića i žurnala koji onako sa rukama u džepovima posmatra u utakmicu i on će napraviti u žurnalu izveštaj sa ove završnice Đurić. Dva igrača, Đurić može, jau, šta je sada Đurić radio? 2-0, ne 2-0! Strašan potez je bio Đurića. Da vidimo tamo ko je postigao gol za Sremčicu, broj 2, Stošić Aleksandar dobija ovde čestitke Piramida, sada Radosti 0-2. Namestio je živi zido tri igrača, Jovanović tamo. Golman, da vidimo, Đuri, Đuri, šalje, dobar udarac, ali u naruče Golmana Jovanovića. Želja organizatora je bila da se ispoštuju timovi sa teritorije opštine Gradske Čukarica. Ubačena lopta, Jadranin je odbranio 55. minut. Na parketu Zemonskog Pinkija bilo je preko 35 vrhunskih igrača. Što se tiče jednog i drugog tijema, Stevo Mladenovi zdaje loptu Šarića, Šarić tamo ide, Šarić ide, istračo Jovanović, nije napravio taj prekršaj, da, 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 go! 3-0, da li je Đurić ponovo strelac? 59. Đurić je sada uradio... Sve lobovo tamo, dvojicu, trojicu igrača i vidite kako se sada ovde pravi piramida radosti igrača Sremčice koji će ovo verovatno prosloviti u nekom od restorana u Sremčici gde će verovatno Rade Petrović to biti domaćin toga. 3-0, ubedljiva prednost sada i naravno aplauzi Tanića tamo, čoveka koji vodi računa o veteranima Beograda. Inače, generalni sekretar Sremčice. Golović, dobro, Golović ima visinu od 190 cm, noge kao šestar, vidite kako to ide i ne može baš to, a Mačinković osokoljem, bodrenjem svojih drugara ovde sa tribina, ide sada malo i preambiciozno. Loptu treba Maksimović da ubaci. Da li može da leko da je baci kao Ljuba Baranin? Ne verujemo. Ljuba Baranin je rekorder po bacanju auto u našoj zemlji. 50 metara može da baci Bravo. ovu loptu. Mada i Maksimović sada strašno ovde ubaci ovu loptu. Ona je imala tu i... Uh, strašan udarac je bio. Savića brani ovaj udarac. U 70. minutu se ovo dešava. Ne znamo baš pun sastav Radeta Grahovca, ali znamo sigurno da je ovaj stručnjak vredno radio, dobro radio. Imao tamo i saradnike u Vinči, u Matiću i ostalima koji su mu svakako bili i Memarević koji je član uprave kluba, tamo i on bivši igrač, dobar udarac sada krmara, u sigurnog jadranina Ubačena lopta, rikoše, ovo šutiraju sada igrači, đuri, zalama, džuri, džuri, ništa. 73. imenu. Čemo još jedan put u znak poštovanja za njihov rad, kažemo, Srđan Kolarić, predsjednik organiznog odbora, Slaviša Šotra, direktor turnira Branislav, Čelić, član veća gradske opštine Čukarica, Petar Mandić također, Zoran Malović, direktor sportske organizacije, Darko Stojanović, sekretar, Nebojša Tasić, delegat, Miodrag Žuća, Janković, futbalski save, evo šanse i evo Jadrani na koji brane. Igrači i sremčice su zaista dominirali u svim segmentima igre, bili kvalitetni, bili precizni, efikasni, imaju tri gola prednosti i sada obradovec. Obradović, Jadranin, Jadranin ide, pa Jadranin ide, pa sada dribla, Jadranin ovde, vidjeli ste, dobar potez, pa za malo da napravi sa tu problem. Pavlović, verovatno će Jadranin dobiti kritiku od svog oca koji je na tribinama desno ovde od nas, koji to ne trpi, ne može, ali je bio dobar prvi dribling, u svakom slučaju je bio dobar dribling. I sada kapiten koji igra čitavi tok meča, moramo da kažemo, to je... Krmar, Igor, igrač koji je vlasnik onoga žutog kartona, Ratko Minić, igrač sa brojem 5, pa Krmar, pa dobra kombinacija. Može lopta da se ubaci u kazneni prostor, ipak ide do Krmara. Ovaj vraća tamo, sve futbalski dobro urađeno, ali je izblokirao Bradović koji je nepremostiva prepreka. Udarac sada, ovdje igrača sa brojem 17, Miloševića, u golmana Jadranina Interveniše, evo ubačene lopte Mačinković pored gola, kraj utakmice u finalu Leštane 0, Sremčica 3, dakle 0-3 je rezultat, dobijaju aplauze od svojih navijača i sada će uslediti ono što svi najviše vole dodela priznanja i pehara. Promoter 30. zimskog turnira Čukarica 2022. godine bio je i na izlačenju parova i na početku turnira i bio i gledo te utakmice i danas došlo da podeli priznanja, ali dobio je i on Jovan Kuleja Čimović, legenda jugoslovenskog i evropskog futbala ispred Crvene zvezde, tu i gospodin Karasi, danas lepo sunčano vreme, bogovi su bili uz nas, Kule, ja verujem da si ti zadovoljen. Sjajno popodne na Adici Ganli, naravno. Turnir 30. Je turnir opravdao sva očekivanja Ovo, što se tiče futbala. Videli smo jedno dobro finale u kome je pobednik apsolutno zasluženo stvojio ovaj trofej i sve pohvale šta drugo reči za organizatora, za opštinu, za ljude koji u ovome učestvuju, naravno i vaš štampe kao promotere ovako jednog lepog turnira. A sad drugo pitanje koje volim uvek da postavim, počeli su zraci sunca, proleće se budi, veterani crvene zvezde, imam neku ekskluzivnu informaciju da su stigli pozivi čak i iz nekih država u okruženju. Pa jeste, ima poziva, ima poziva, dosta je to realno, naravno uslovljeno je celokupna situacija i u zemlji i naravno u Evropi, imamo pozive za Austriju, za Švajcarsku, čak... Amerika i Australija nisu daleko. Bili su, onda Bili su skoro spakovani, ali nas je korona naravno omela u tome. Postoje velike šanse da se to realizuje. Da, Čimović, Karasi, nema Vojna Lazarevića, Džajića, Jankovića, ali neko će od njih svakako biti. Mi, mi smo više tu kao... Potrška je na, Da bome, inače mlađi, mlađi naravno igraju, njima to pripada. Nadam se da ćemo uspjeti na sjajnu ekipu koja će nas dostojno reprezentovati tamo i eto to je to otprilike. Slaviša Šotra, direktor turnera, je bio od prvoga dana ovoga turnera i sa sportskim prijateljima danas ispratio ovo veličanstveno finale. Ja bih rekao ne toliko futbalski kvalitetno, ali i bez Grubog starta, fair, korekno, mesec dana, lepa priprema za klubove na opštini, gradskoj opštini Čukarica. Apsolutno slažem se sa vama, zadovoljan sam zato što smo omogućili klubovima da se pripreme za ovaj prolećni deo sezone, nije bilo nikakvih problema, kao što sami vidite gledalaca je bilo dosta, naši futbaleri su bili promoteri zdravog života, jednostavno imali smo priliku da pogledamo ovije amatere kako dobro igraju, kao što znate legenda je našeg bio Aćimović promoter Aćimović Kule, Moram da samo napomenem da pohvalim ekipu Rušnja. Ona imala najtrži zadatak, bila je u najslabijoj grupu, a došla je do polufina. Tako je. I u ovoj zauzela je četvrtu, ali ja ovom prilikom da, da i čestitam. Čestitam na, na borbenosti i ovaj, nadam se da ćemo sljedeće godine biti ovaj turnir još posećeniji i bolji i kvalitetniji. Naravno, a pripreme za taj sljedeći 31. kreću koliko već iduće nedelje? Pa, tako je, tako je. Počinjemo sa iduće nedelje i onda ako Bog da sledeće godine, ako se bude zdravo, počinjemo opet... Uh u februaru do marta da ekipe da se pripreme za proljećni deo sezone, one ekipe koji nemaju sredstava a da se pripreme za nastavak Na tako, tako je, tano. tako je. Jeste, Krarice. jeste, mi kao opština uvek trudimo se da sudo našim mogućnostima da pomognemo klubovima amaterskim koji nemaju mogućnosti da jednostavno se pripreme za proljećni deo sezone i tome uspevamo i nadam se da će tako biti i sljedeće godine. Naravno i samo za kraj jedno pitanje, Platani Trebinje sve ono lepo kad možemo da se vidimo tamo. A, ako Bog da sada na, na, na leto, Ja ću organizovati tamo u Trbišnicu, poštojani srcegovine, ću tamo da vidimo grad sunca i sve ostalo. Trbišnicu, malo ribe, malo uh, onoga sira iz Mješine, što, što I volimo. Leotar planine, I leotar planine. I tako je. Dobrodošli svi oni koji u Hjera, žele u Hrcu. Tako lako. je, tako je. Puno pozdrava i hvala na ovom razgovoru. Hvala vama. Uvek ste dobrodošli i da nije vas, mi ne bi bilo ovako, zimski ovaj turnjer bi bio poznat i priznat. Svi, za, svi u, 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 u Beogradu i šire znaju za nas. Hvala vam